U saopštenju policijske kapetanije Županije Čongrad precizira se da je državljanin Srbije sa inicijalima GS uhapšen sinoć na graničnom prelazu Horgoš-Reske na ulazu u Mađarsku, nakon što su policajci utvrdili da za njim postoji poternica švajcarskih vlasti. Nakon hapšenja, kako je navedeno, GS je prebačen u policijsku stanicu u Segedinu, gde se nalazi u pritvoru.